Miroljub Aleksić, predsjednik Alko grupe. Karijeru je počeo u računarskom centru PKB Holding, a nastavio u PKB banci. Sopstvenu firmu Alko osniva 1990. Alko banku 1995. i uspešno je razvija do 2007. kada je kupuje KBC banka iz Belgije. Konditorsku fabriku Pionir iz Subotice kupuje 1998. iz stečaja, a sa početkom privatizacije 2001. kupuje još neke fabrike i preduzeća. Tipoplastiku Kobex, Jugotehnu Naš stan Hisar, Alfa Plam Forest, posjeduje lanac hotela, Hotel Izvor, Hotel Tornik na Zlatiboru, Slobodu u Šapcu, Masteru u Novom Sadu, Hotele Park i Hotel Slatina u Vrnjačkoj banji. Uvećavajuću grupu koja danas posluje vrlo uspešno i zapošljava 2700 radnika. Preduzeće iz grupe i sam Aleksić dobijaju decenijama unazad mnogobrojna priznanja. Najznačajnije konditorsko udruženje na svetu, European Candy Kettle Club, proglašava Pionir 2010. pobednikom i članom ovog prestižnog udruženja, jedinog u Južnoj Evropi, a Aleksića najboljim menadžerom u toj industriji. Udruženje novinara Srbije proglašava ga za poslovnog čoveka godine 2011. Privredna komora Beograda ga je proglasila poslovnim čovekom godine za 2012. On i njegove firme dobijaju brojne nagrade za postignute rezultate u biznisu u hotelskoj industriji. Potpredsjednik je Privredne komore Srbije, potpredsjednik je Nacionalnog saveta za razvoj turizma Srbije i predsjednik parlamenta privrednika Privredne komore Beograda, član je Upravnog odbora Nacionalnog tela za akreditaciju i proveru kvaliteta visokog obrazovanja u Srbiji. Redovno pomaže humanitarne akcije, ustanove za bolesnu i nezbrinutu decu, kao i značajne naše sportske klubove i predstavnike.